Gospodine ambasadore, da li je ovo vaš prvi dolazak u Novi Sad? Pre svega, komplimenti za vaš italijanski. Biti intervjuisan na italijanskom jeziku u Novom Sadu je lep početak ove posete. Bio sam u Novom Sadu nekoliko puta privatno, sa suprugom i decom. Obišli smo tvrđavu, posjetili restorane na obali Dunava. Ali sada sam prvi put u zvaničnoj posjeti Italijanima koji žive ovde, ali i gradskim i pokrajinskim institucijama. Quindi per me è la prima volta in cui vengo a incontrare gli italiani e le istituzioni della città e della Vojvodina. Italija je naš veoma značajan partner u ekonomskom, a također i u političkom smislu. Pre svega je važno naglasiti vašu podršku evrointegracijama Srbije. L'Italia è il primo partner commerciale della Serbia. Italija je prvi trgovinski partner Srbije i najvažniji investitor, a iz toga proizlaze specijalni ekonomski odnosi koje imamo. Ali veoma su važne, rekao bih, i istorijske veze, ne samo između naših vlada i država, nego i između ljudi. Kroz različite italijanske vlade, potpuno nezavisno od političke većine koja je u datom trenutku aktuelna, Srbija je imala i ima najveću podršku. Mi želimo da najkasnije u januaru 2014. počnu pregovori za pridruživanje Srbije porodici evropskih zemalja i to na način da Srbija može brzo zauzeti ono mesto koje mora da ima u Evropi. Lepa vest. Danas ste imali sastanak sa nekima od italijanskih privrednika koji su otvorili preduzeća u Srbiji. Kako ocenjujete uslove za njihovo poslovanje ovde? U Novom Sadu i Vojvodini skoncentrisan je značajan broj Italijana. Dominiraju mala i srednja preduzeća koja su u usponu, kao i u Italiji. I to pre svega zahvaljujući uslovima koje Srbija nudi, ali i zbog toga što im otvara i druga tržišta. Veoma smo zadovoljni uslovima koji kreiraju poslovni ambijent zato što su stimulativne za razvoj malog i srednjeg preduzetništva. Na primjer, o tome sam upravo razgovarao sa preduzetnicima iz tekstilnog sektora. Vlada u Beogradu je usmerena na kreiranje još boljeg i privlačnijeg poslovnog okruženja za strane investitore u Srbiji. Mi smatramo da je to dobar put i podržavamo ga. Da li postoji neka novost u ekonomskom sektoru ekskluzivno za naše gledaoce? Možda je na pomolu neka nova investicija? Ce ne sono tanti che riguardano anche la Vojvodina. Postoje zaista mnoga preduzeća koja žele da posluju u Vojvodini. Moje prve aktivnosti su bile usmerene upravo na uspostavljanje kontakata sa privrednicima. I mogu da kažem da postoji veliki interes. U Vojvodini je taj interes usmeren na investicije u sektor poljoprivrede. Mnogi projekti će na tom planu i biti realizovani. Vaša ekscelencijo, hvala vam na razgovoru za Radio Televiziju Vojvodine. Hvala vama i Radio Televiziji Vojvodine. Qui a Novi Sad come primo incontro e per avermi accolto in italiano. Grazie.